Razorena privreda Apatina i hiljade otpuštenih radnika je delo onih koji su vodili opštinu Apatin od 2000. do 2004. godine. Potpuno uništena apatinska privreda u pljačkaškoj privatizaciji. Apatex, Korpara, Čarapara, Brodogradilište, više od 5000 radnika na ulici i u beznađu. Razorena privreda ove nekad razvijene opštine. Tako su od 2000. do 2004. godine vodili opštinu Apatin oni koji opet obećavaju kule i investicije. Ko može danas da im veruje? Zato glasajte za budućnost, viziju, stvaralaštvo. Zaokružite budućnost sebi i svojoj deci. Zaokružite broj 1. Dr. Živorad Smiljanić, Socijalistička partija Srbije.